Sa željom da mladima približe scensku umetnost i scenske nastupe, predstavnici regionalnog pozorišta ugostili su grupu novopazarskih predškolaca. Deca su se upoznala sa pravilima ponašanja tokom predstave i bontonom, ali i sa glumom i poslom zaposlenih u pozorištu. Šta rade glumci, kako se pripremaju za nastup, kako se ponaša publika dok gleda predstavu? Neka su od brojnih pitanja na koja su mališani tražili odgovor. Glumci regionalnog pozorišta su više puta naglasili da je gluma igra, ono što je najsrodnije djeci i njihovom životu. Tako da su se predškolci vrlo brzo odvažili i izašli na pozornicu. Sara iz predškolske ustanove Mladost je glumila vješticu i, kako kaže, bilo je posebno zabavno da bude dio njene omiljene bajke Snježane i sedam patuljaka. Meni se sve dopalo. Naročito kad sam glumila. A čega ste se vi to igrali? Šta ste to glumili? Glumili smo Snežno i sedam patuljaka. Kad smo ih izveli na scenu i kad smo im dali jednostavne zadatke, oni su se fenomenalno snašli u tome. Jeste imalo teže padao to što su morali da ponavljaju, jer jeste to posao glumca da bi se fiksiralo. Nije samo izađeš na scenu, pa šta mi Bog da. Prosto to se uvežbava i mislim da im se to jako dopalo. Oni nisu imali pojma šta se dešava iza scene, oni misle samo glumci, to je cijelo pozorište. Pa smo im objasnili da na jednom projektu radi preko 30 ljudi, sve ono što oni ne mogu da vide. Direktor regionalnog pozorišta Sejadetin Mujezinović kaže da je cilj posjete da se mladi što više zbliže sa pozorištem i postanu stalni posjetioci. Ovo jeste ideja da kroz ovakve akcije približimo pozorište, da pravimo jednu pozorišnu publiku, da mališani sa svojim roditeljima sutra budu stalni gosti ove naše kuće i nastavit ćemo sa ovakvim aktivnostima i naravno evo poziv svim drugim ustanovama, svim osnovnim školama, svim srednjim školama, što da ne, i svim građanima koji su zainteresovani i koji bi voljeli da vide kako to pozorište funkcioniše iznutra. Vrata našeg pozorišta su otvorena. Mališanima je posebno bila interesantna soba sa kostimima. Vaspitačica Alma Karišić kaže da je posjeta organizovana na inicijativu mališana i da se u predškolskim ustanovama vaspitači često na sličan način pripremaju da bi animirali djecu. Vaspitač istovremeno mora da je dobar glumac. Deca veoma veliko interesovanje izražavaju za pozorište, za glumu, tako da na samu inicijativu dece mi smo i poželjeli da dođemo da vidimo šta vi to radite, kako izgleda pozorište i veoma smo zadovoljni. Posjeta je završena druženjem sa ljudima koji rade iza scene i bez kojih nijedna predstava ne bi bila uspješna.